za ovu arenu je Suljo. Ovdje se radi o mladim juncima, vidimo ušao je drugi u arenu, Bike Brizane, Senajda Hafizovića i Garo Muje Hadžipašića Grbinoge. Mladost, mladost, ali izgleda da će biti dobri borci naredne godine u areni. Publika, možemo li pozdraviti jednim aplauzom, ova prva borba. Sigurni mladi bikovi, ali oba su dobra. Tako je, hvala na podršci, dobra je veza. Između mene i vas, još bolje između Brizana i Gare. Šta kaže glavni sudija? Podigao ruku, gotovo je, kaže kraj. Pobjedio je Garo Muje Hadžipašića Grbinog. Medo, Hase, Silića i Ljuban, ajdi na Pobrića, sljedeća borba, sljedeći pare.